Demokratski savez je u godini na izmaku kroz svoj politički angažman i djelovanje u Skupštini grada Bijeljina nastavio da provodi politike koje su u interesu građana, rekao je predsjednik gradskog odbora ove stranke u Bijeljini Milan Dakić. On je istakao da Demos u gradskom parlamentu ima 4 odbornika koji su dio skupštinske većine okupljene u koaliciji Dogovor za Bijeljinu. Demokratski savez je nastavio svoj neki politički život koji je imao i u nekoj političkoj istoriji, da bude uz svoje građane, da bude dostupan, da se javimo i izađemo svakom građanu grada Bijeljine, da li to bio neki manji ili veći, lični ili drugi problem, da budemo tu. Sama funkcija nas političara jeste da predstavljamo ono povjerenje koje dobijemo za izbore. Odgovarajući na novinarsko pitanje o aktualnoj političkoj situaciji u BiH i Srpskoj, Dakić, koji je i poslanik Demosa u Narodnoj skupštini Srpske, podsjetio je da su poslanici ove stranke u Republičkom parlamentu podržali zaključke o vraćanju nadležnosti prenesenih sa Republike Srpske na nivo BiH. Počela su neka određena dešavanja koja vjerovatno ne imaju veze sa politikom, ali se namjerno ubacuju u politiku i namjerno se pravi neki određeni problemi, da tako kažem, da budem najslobodniji, kad je u pitanju svih oni koji su glasali za povrat nadležnosti, ali mi tu idemo dalje ka tom planu kako smo i krenuli. Na novogodišnjem prijemu koji je za predstavnike medija organizovan u prostorijama ove stranke u Bijeljini, Dakić je izjavio da Demos spremno ulazi u sljedeću izbornu godinu. Očekuju da će na parlamentarnim izborima ostvariti dobar rezultat i osvojiti 6 do 7 poslaničkih mandata. I to je nešto realno što mislimo da mi možemo. Na 2 jake regije smo napravili sve gradske i opštinske odbore kad je u pitanju regija Hercegovine i regija Sarajevsko-Romanijsko gore, gdje mi sad nemamo svojih poslanika i tu pogledamo da ćemo imati još jednog poslanika više, a isto tako se iskreno nadamo da ćemo na ovim područjima, izbornim jedincama, odakle sad imamo poslanike, isto tako zadržati taj broj i eventualno onoliko koliko uspijemo da našim građanima objasnimo, vjerovatno nešto i povećati kad je u pitanju glasačko tijelo. Dakić je podsjetio da je pandemija virusa korona i u ovoj godini u velikoj mjeri utjecala na društveni život. Morali smo biti mnogo oprezniji i odgovorniji prema situaciji u kojoj živimo, rekao je on, izražavajući očekivanje da će 2022. godina biti u tom smislu mnogo bolja. Uputio je čestitke građanima povodom nastupajućih praznika.